Želim ovom prilikom da kažem da su se sve političke stranke, grupe građana, pojedinci, sindikati okupili pre svega oko 30 tačaka Saveza za Srbiju, koje i mi na lokalnom nivou smo prihvatili i s tim u vezi, s obzirom da su formirani, da je formirano više saveza u Srbiji na lokalnom nivou, Pirot među prvima dobija Savez za Srbiju na lokalu u Srbiji. Okupili smo se dakle oko tih glavnih principa koji kažu da se zalažemo za slobodne lokalne izbore i naravno za slobodu medija kao preduslov uopšte učešća na lokalnim, odnosno republičkim izborima pod ravnopravnim osnovama i sa jednim dubokim uverenjem da će se to uspati. Sada su protesti u Pirotu i u gradovima i u Beogradu gde su pokrenuti imali građanski karakter. Dakle, nijedna politička organizacija nije stajala iz organizacije protesta. S obzirom na najnovije dešavanja i okupljanja u tom opozicionom bloku koja prevazilaze sada, da kažem, i neka očekivanja koje smo svi imali u početku, uslediće dogovori oko toga na koji način će Savez za Srbiju uzeti učešće u organizaciji protesta ovde na lokalu, čemu ćete sigurno blagovremeno biti obavešteni na nekoj narednoj konferenciji za novinare. Pojedinačno, kao pojedinci, učestvovali smo, to moram da vam kažem, na protestima od Kruševca, nakon pokušaja ubistva Borka Stefanovića, pa zatim nekoliko protesta u onim zimskim hladnim danima decembra i januara u Beogradu, dakle išli smo iz Pirota i učestvovali smo na tim protestima, do toga da su pojedinci, naravno, koji ovde vidite i stranaka koje oni predstavljaju, su učestvovali na ovim protestima u Pirotu.